العادل أمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلى الذين فلهم أجر غير ممنون وما يكذبك بعد بدين أليس الله بحكم الحاكم. ولد محمد حسن ويسه وكذا أبيسلي كان غوا أيا شد نخرنولا دوكو ديسيس بولا هميس ويكلوس أكوبا أمريكا سيلنوغا صلى الله على محمد صلى الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون صدق الله العظيم Čini mi čas i zadovoljstvo da mogu da zahvalim uzvišenom stvoritelju Allahu Dželešanuhu da smo počašćeni sa visokom delegacijom Bejtu Zekijata iz Kuvajta, predvođena našim bratom, generalnim direktorom, doktorom Ibrahimom Salihom, sa svojim saradnicima. U dvodnevnoj posjeti se nalazi mešihetu islamske zajednice i evo od jutarnjih sati mi obilazimo ustanove islamske zajednice. Htjeli smo nakon naše posjete koju smo imali prije izvesnog vremena u mjesecu Ramazanu našoj braći u Kuvajtu da se lično uvjere sa potencijalima sa kojima mi raspolažemo. Tada nam je generalni direktor dr. Ibrahim čvrsto obećao da će sa svojim saradnicima doći u Sandžak i posjetiti mešihat i naše projekte na kojima mi radimo i evo on je od juče ovdje kod nas i evo
od, kako rekao, jutarnjih sati nakon sastanka u Mešihetu, posjete medresi Gazi Isabeg, Fakultetu za islamske studije, medija centru, obdaništu, školi Kur'ana i evo svakako ovdje izdavačkoj djelatnosti i evo ovdje smo danas na ovom Mubareć mjestu, objektu ili vakufu Hadži Hurem i vrlo sam obradovan jer mi je u ovom trenutku i saopštio da će ministarstvo vakufa, ako Bog da, donijelo je odluku da isfinansira dovršetak radova na ovome objektu. Zaista, presretan sam da nismo zaboravljeni od naše braće iz Kuvajta. Želim da se zahvalim vladaru Kuvajta, želim da se zahvalim narodu Kuvajta, želim da se zahvalim generalnom direktoru Bejtu Zekijata koji nas je počastio svojim prisustvom danas ovdje sa dovom Allahu Dželešanu da ih nagradi. Svakako, ovo je samo naš početak saradnje sa Bejtu Zekijatom, ministarstvom Vakufa i svakako našom braćom iz Kuvajta. Alhamdulillah, Rabbil Alamin, assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, sejidina Muhammed Aminu, ala alihi wa sahbihi ajma'in. Zijaratuna ila al-Mešjaha bi-samahat al-Mufti kanat yani lana فتح الحمد لله لأن ندخل إلى أعمال خيرية في دولة نحبها ونعتز بها. Zaista posjeta muftije Dudića je jako i puno doprinjela da je učinilo to, otvorilo vrata hajra da možemo da radimo i sarađujemo u našu lijepu državu koju volimo, Srbiju. وزرنا من الصباح عدة مواقع الجامعة والمدارس والمشيخة وغيرها بغية أن نرى جهد الأخوة في صربيا ونسأل الله سبحانه وتعالى نوفقهم إلى أعمال الخير. Mi smo od jutra u posjeti prije svega Mešihatu islamske zajednice, onda svih institucija koje su pod Mešihatu islamske zajednice i zaista smo se uvjerili da se radi o ogromnom, ogromnom radu i trudu koji zaista zaslužuje da se pomogne. وأشكر سماحة المفتي أنه زارنا في الكويت وتلقينا دعوته إلى هذا البلد الطيب وأتمنى لبلد صربيا حكومة وشعبا كل الرقي والسعادة وأن يكون المفتي في صحة وطيب ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يطيل في عمره وأن يكون له العمل الصالح في دولته. Ja ponovo želim da se zahvalim mufti na njegovom dolasku i da mu se zahvalim na pozivu koji je uputio meni. Mene raduje da mogu da budem ovdje u ovoj prelijepoj državi i zamolit ću Allaha Dželešanu da pomogne ovu vlast, da pomogne narod koji živi u njemu, da učinimo hajra za sve nas. وأشكركم مرة أخرى وأشكر سماحة المفتي. I ponovo još jednom zahvaljujem mufti da ga Allah nagradi.
بسم الله الرحمن الرحيم. تشرفت اليوم في الجامعة العالمية، الحقيقة ما وجدتها كان مفخرة للعالم الإسلامي. الجامعة تأخذ تدريس كل المواد تقريبا العلمية. أنا أشكر مدير الجامعة على استقباله لنا وشرحه ما تقوم به الجامعة. الجامعة كما قلت مفخرة، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقهم. والحقيقة حتى الطالب لما يتخرج يجد يعني أنه ذو حصيلة علمية كبيرة. تم لنا شرح كامل ووافي عن الجامعة، ونسأل الله سبحانه وتعالى لهم التوفيق وأن يسدد خطاهم. والسلام عليكم ورحمة الله. Nakon zahvala Allahu Dželešanu, želim da ukažem na zadovoljstvo i da mi je čast da budem ovdje na univerzitetu. I zaista ono što sam video jeste ponos vas ovdje u Sandžaku i u Srbiji, a i bit će i nas muslimana koji smo u Kuvajtu. Želim da se zahvalim na rektoru univerziteta na lijepom dočeku, sve nam je lijepo pojasnio. Ja smatram i mislim da su svi studenti koji su ovdje, oni su ponosni na ovaj univerzitet i zaista će biti, ako Bog da, budućnost Srbije. Želim se zahvaliti državnoj organizaciji iz Kuvajta, B2ZK, koja je danas nas posjetila, nas na univerzitetu, što nam je posebna čast. Prije svega se želim zahvaliti generalnom direktoru koji odvoji svoje vrijeme ovdje da se upozna sa načinom rada na našem internacionalnom univerzitetu u Novom Pazaru. Prije svega smo upoznali kolege iz Kuvajta sa načinom rada, historijom i budućim projektima na našem univerzitetu.